Na osnovu procene aktuelne epidemiološke situacije na teritoriji Vojvodine, nadležni organ, Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, predložio je prestanak privremene obustave rada u školskim i predškolskim kolektivima, te je nastava u osnovnim i srednjim školama i redovan rad u predškolskim ustanovama nastavljen u ponedeljak 24. februara. Registrovan je srednji prag intenziteta aktivnosti virusa gripa, dok je broj obolenja sličnih gripu u opadanju, što ukazuje na to da epidemija jenjava, saopštila je pokrajinska vlada, uz dodatak da će Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje u skladu s pristiglim zahtevima osnovnih i srednjih škola davati saglasnost na predlog plana nadoknade propuštenog obrazovno-vaspitnog rada. Ministarstvo prosvete je preporučilo direktorima škola da se propušteni časovi nadoknađuju tokom radne nedelje kao prečas ili produžetkom časa na 60 minuta i najavilo da učenici osnovnih i srednjih škola propuštene dane neće nadoknađivati subotom. Podsjetimo, u Vojvodini je zbog epidemije gripa nastava u školama prekinuta od 12. do 21. februara, dok je za đake u ostatku Srbije drugi deo zimskog raspusta produžen za još jednu nedelju. Naredni kraći raspust za učenike osnovnih i srednjih škola u Vojvodini uslediće od 10. do 20. aprila.